Имя Отца и Сына и Святого Духа. Христос се роди. Воистину се Господ роди на земљи као младенац, као Бога човек, ради нас суди и ради нас спасења. Тек смо прославили радосни празник Божић, рођење Христово. Idemo u susret novome prazniku Bogojavljenja. Vremenski od Božićnog Bogojavljenja proteklo je 30 godina, a kod nas svega 12 dana. I kao što je predrođenje Hristovo, dešavali se mnogi neobični događaji. Pojava Arhangela Gavrila Svetoj Devi Bogorodici i najava da će imati sina. Javljanje anđela u snu Josifu više puta. Pojava anđela pred pastirima i blagovest da se rodio spas u pećini Vitlejemskoj. Dolazak mudraca sa istoka, sa darovima koje su doneli. Ubistvo 14.000 vitlejemske dece u Vitlejemi okolino strane cara Iroda. Sve su to strašni događaji koji su propratili rođenje Gospoda Hrista. Sve te reči koje su tada izgovarane, Sveta Bogorodica slagala u srce svoje i čuvala ih u srcu svome. Ali došlo je vreme da to dete koje se rodilo u Vitlejemskoj pećini izađe javno u narod sa svojom misijom radi koje je i došao. I njegovu pojavu sada u javnosti, u narodu, također propraćaju neobični događaj. Prije svega ponovo se javlja anđeo, ali anđeo u telu. Kao što je prorok rekao, evo ja šaljem anđela svojega pred licem tvojim, da pripravi staze tvoje, da poravna put pred tobom. To beše telesni anđeo Sveti Jovan proroka i preteče Gospodnje. I on je na neobičan način rođen u ome svetu, neobično je proživao 30 godina u pustinji, ali kad dođe vreme, dođe mu reč Božja da ide na Jordan i da krštava narod jevrejski krštenjem pokajanja. I zaista, posle dužeg vremena kada u Izraelu nije bilo proroka, kada se zlo umnožilo, pojavi se neobičan čovek na obalama reke Jordana, sav obrastao u kosu i bradu, nema kuće, nema krova nad glavom, nema odelo, samo jedna kamilja koža koja se ogrnuo i pojas oko nje, neobičan čovek i još neobičnija propoved njegova. Počeo on da grmi svojom propoveđu na reci Jordanu i prve reči koje je uputio Behu, pokajte se, jer se približi Carstvo Nebesko. Carstvo Nebesko se približilo onda kada je Car Nebeski sišao među ljude, to je Gospod Hristos. Jer gde je Car, tu je i Carstvo. Car Nebeski, Gospod Hristos i Carstvo Nebesko sišlo je sa njim na zemlju. Mnogi narodi je nagrnuo njemu da ga vidi kao običnog čoveka i proroka, da čuje njegove reči i pouke. I mnogi ga pitahu šta da radimo, šta nam zapovedaš. Pitahu ga i vojnici, i trgovci, i fariseji. I on je svima govorio da se pokaju za grehe svoje i onda ih je krštavao u reci Jordanu. Ali im je govorio i ovo.
Ja vas krstim krštenje pokajanja, vodom krštava. Ali za mnom ide jači od mene, koji će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Ja nisam dostojan pred njim sageti se i odrešiti remena na obući njegovoj. O kome je on to govorio? O Gospodu Hristu, koji ide za njim, koji je iznad njega, koji je jači od njega, koji će krštavati Duhom Svetim, jer će poslati Duha Svetoga na apostole i na sve one koji se njegovo ime budu krštavali, ne krštenjem Jovanom, nego krštenjem u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. I tako je Sveti Jovan Preteča bio prvi glasnik anđeo Boži u telu da se približilo Carstvo Nebesko. Nije to dovoljno da se približilo, da to znamo, nego kako se u to carstvo ulazi. I to je Sveti Jovan objasnio kroz pokajanje. A pokajanje, hvala Bogu, svi znamo šta je. To je svest o svojim gresima, to je žalost zbog svojih greha kojima smo Boga uvredili, to je odluka naša da u buduće te grehe ne ponavljamo, nego da se odlučno borimo sa svojim slabostima, sa svojim gresima, sa đavolom, jer iza svakoga greha stoji đavo koji nam našaptava i navodi nas na greh. Bogu hvala, đavo nema tu snagu da nas primora da nešto đavo učinimo. On može samo da nam predlaže, da nam prikazuje u oblandi nekoj lepoj, svetoj, šarenoj, a unutra da bude otrov. Dakle, svaki greh je naša lična odgovornost. Niko drugi nije kriv, ni đavo, a pogotovo ne naša braća oko nas za naše grehe. Sami smo uvijek krivi jer sami pristajemo i prihvatamo greh, prihvatamo da učinimo nešto što nije po zakonu Božem, po volji Božoj, po zapovestima Božim. Eto, to je taj koji će nas krstiti Duhom Svetim i ognjem, Gospod Hristos. Sutra, Bože zdravlje na bogojavljenje, dešava se to čudo koje je Jovan najavljivao 6 mjeseci na reci Jordanu, da za njim ide jači od njega. I sutra na bogojavljenje dolazi Gospod Hristos i on na reku Jordan sa masom naroda da se krsti. Da li je njemu bilo potrebno krštenje? Sigurno ne. On grehe ne učini, niti se nađe prevara na ustima njegovim. Ali da bi se pružila prilika Jovanu da ga objavi svetu. I Jovan, videvši Gospoda Hrista, Duhom Svetim je poznao, uzviknuo je, gle, jagnje Božije koje uzima na sebe grehe sveta. Ali o tome ćemo sutra još govoriti, o tome prazniku bogojavljenju, kada se na reci Jordanu javila cijela sveta trojica, Otac, Sin i Sveti Duh, u koje mi kao pravoslavni hrišćani verujemo, i to je ono što nas odlikuje od svih ostalih vera i svih drugih religija koje u nešto veruju, ali ne veruju u Boga koji je stvorio nebo i zemlju i koji je spasao ljude od greha, smrti i đavola. To je samo Bog hrišćanski, to je Bog Sveta Trojica, to je Sin Boži Gospod Isus Hristos koji se na zemlji oplotio i rodio, oživio sa ljudima i oslobodio ljude od greha, smrti i đavola. Neka bi Gospod molitvama Svetoga Preteče
i ostalih ugodnika Božih koji su Bogu ugodili i životu svojim, neka i nama Gospod daruje snage da i mi život svoj očistimo od svake prljavštine grehovne, da se pokajemo onako kako je dostojno, kako je potrebno i da pripremimo sebe za odlazak iz ovoga sveta, onaj večni život u Carstvu nebeskom, da i mi tamo sa svima svetima slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, kroz sve vekove i svu večnost. Amin.